Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Praznične dane mnogi su spojili sa vikendom, pa će u popodnevnim satima saobraćaj biti pojačan na autoputevima i glavnim putnim pravcima. U zonama radova to može uslovljavati sporiju vožnju, a veći priliv vozila očekivan je i na graničnim prijelazima kao i na naplatnim rampama. Zato isplanirajte vaše vreme putovanja. Krenite ranije, ne žurite i budite strpljivi. Uslovi za vožnju bit će uglavnom dobri, što će vozačima i danas vožnju činiti lakšom i bezbednijom. A kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, i dalje je aktuelna obustava saobraćaja zbog radova na regionalnom putu od petlje Takovo do Gornjeg Milanovca. Obilazni pravac vodi preko mesta Brusnice ili Klatičeva, a do Gornjeg Milanovca može se i brskom preko petlje Ljig. Usporena vožnja zbog radova može biti na delu magistralnog puta između Zlatibora i Borove glave, jer se vozila kreću neizmeničnim propuštanjem i uz pomoć semafora. A na istom magistralnom putu ka Crnoj Gori između Brodareva i Kostuna, umesto Duga Luka i Točilovo, izvode se radovi na sanaciji klizišta, zato se saobraćaj na ovim mestima odvija usporeno zbog neizmeničnog propuštanja vozila. Do 1. marta će zbog radova na redovnom održavanju regionalnog puta između Stare Pazove i Batajnice kolovoz biti na više deonica sužen, a kretanje vozila usporeno. U toku je izgradnja autoputa Kuzmin-Sremska Rača, zato se na autoputu saobraćaj između Kuzmina i Petlje Batrovci u dužini od oko 1300 metara odvija smanjenom brzinom, jer su zatvorene zaustavne trake, a kolovoz je sužen. Do kraja juna saobraćaj će biti prilagođen radovima koji se izvode na zameni ležišta na uzvodnoj konstrukciji mosta reke Save na obilaznici oko Beograda između petlje Surčin-Jug i Ostružice. Brzina je na mostu u smeru ka Bubanj potoku ograničena na 80 km na čas. A prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na putničkim terminalima nema zadržavanja. Tokom dana očekivan je pojačan intenzitet saobraćaja, pa i stanje na glavnim graničnim prijelazima može biti promenljivo. Savetujemo korišćenje manjih alternativnih prelaza na kojima najčešće nema zadržavanja. A sve aktuelne izmene u saobraćaju zbog radova, kao i vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima, možete pogledati na našoj interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs. Za pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.